Danas do kraja dana je posljednji rok za dostavljanje redovnog godišnjeg financijskog izveštaja za prošlu godinu APR-u. Ova obaveza odnosi se na obveznike koji imaju poslovnu godinu jednaku kalendarskoj. Sve relevantne informacije, odnosno instrukcije u vezi sa dostavljanjem redovnog godišnjeg financijskog izveštaja za 2023. godinu, objavljene su na internet stranici agencije u okviru registra financijskih izveštaja. Puštanjem u saobraćaj 28 km prve deonice Moravskog koridora, Kruševac je krajem prošle godine dobio izlaz na autoput. Do kraja godine očekuje se završetak novih 50 km, a do godine spajanjem Trstenika i Jadrana završetak svih 112 km najsavremenije digitalne saobraćajnice koja će povezati Rasinski, Raški i Moravički okrug. Na gradilištu duž čitave trase autoputa svakodnevno je angažovano 3700 ljudi i 1500 jedinica mehanizacije. Kompanija Univer Export u narednih 5 godina biće nosilac investicije od 6 miliona evra namenjene za izgradnju većeg broja fotonaponskih elektrana ukupnog kapaciteta 10 megavata. Ulaganje u obnovljive izvore energije predstavlja deo strategije usmerene na smanjenje emisija gasova sa efektom staklene bašte i podršku održivoj energetskoj tranziciji. Zvanični srednji kurs iznosi 117,12 dinara za 1 euro, objavila je Narodna banka Srbije. Članice Evropske unije su u prošloj godini izvezle 867.000 tona čokolada i čokoladica u zemlje van Evropske unije. Ovaj rezultat predstavlja povećanje od 2% u poređenju sa 2022. godinom, kada je izvezeno 852.000 tona. U odnosu na deceniju ranije, tačnije 2013. godinu, rast izvoza dostigao je 35%. Prema podacima koje je objavio Eurostat, tada je izvezeno 643.000 tona slatkiša. Najveći izvoznici čokolade Evropske unije u zemlje van Evropske unije jesu Nemačka, Holandija, Poljska, Belgija i Italija.